Poštovani gledaoci, pratite vesti. U poslednja 24 časa registrovano je još 96 zaraženih koronavirusom od 4795 testiranih. Preminula je jedna osoba. Imunolog Srđan Janković rekao je za RTS da potencijal virusa za nova razbuktavanja postoji dokle god postoji osetljiva populacija. Koliko god izmerili da smo se približili nekom pragu kolektivnog imuniteta, mi smo od njega veoma daleko, ukazao je Janković. Krizni štab doneo je danas odluku da više nema ograničenja broja ljudi kada je u pitanju okupljanje na otvorenom prostoru, rekla je za Tanjug član kriznog štaba epidemiolog Darija Kisić-Tepavčević. Ona je naglasila da na otvorenom prostoru mora da se primenjuje preventivna mera fizičke distance, udaljenost minimum od 1 metra. Preporuka je da pacijenti kod kojih je potvrđeno prisustvo virusa korona na PCR testiranju, a koji nemaju nikakve simptome, u buduće idu u kućnu izolaciju. Na železničkoj deonici Stara Pazova-Novi Sad probijena je leva cev tunela Čortanovci u okviru izgradnje pruge za velike brzine između Beograda i Budimpešte. Probijanju tunela su prisustvovali ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović, predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović, direktor RŽD International u Srbiji Mansurbek Sultanov, kao i predstavnici ambasade Rusije u Beogradu. Leva tunelska cev duga je 1156 metara, a tunel Čortanovci obuhvata dve tunelske cevi sa po jednim kolosekom ukupne dužine 2242 metra. Desna tunelska cev duga 1086 metara probijena je 3. aprila tokom vanrednog stanja u Srbiji. Tunel i vijadukt Čortanovci, koji se grade u okviru izgradnje pruge za velike brzine između Beograda i Budimpešte, jedan su od najvećih investicionih i infrastrukturnih projekata u ovom delu Evrope. Rok za podnošenje izbornih lista Republičkoj izbornoj komisiji za učešće na izborima koji se održavaju 21. juna ističe danas u ponoć, jer je zakonom propisano da je krajnji trenutak za to 15 dana pre dana predviđenog za glasanje. Do sada je RIK proglasio 13 izbornih lista. Građani Srbije će 21. juna biti u prilici da biraju sastav parlamenta na lokalnom, pokrajinskom i republičkom nivou. Za lokalne izbore do sada proglašeno je 8 izbornih lista. Pod rednim brojem 1 nalazi se lista Aleksandar Vučić za našu decu, pod rednim brojem 2 grupa građana Šakomo 100, pod rednim brojem 3 grupa građana Pokret za opštinu Nova Pazova Ana Pejović-Stanković, pod rednim brojem 4 izbor za našu opštinu Milan Turanjanin, pod rednim brojem 5 Ivica Dačić, Socijalistička stranka Srbije, Jedinstvena Srbija, Dragan Marković Palma, pod rednim brojem 6 dr. Vojislav Šešelj, Srpska radikalna stranka, pod rednim brojem 7 grupa građana Pokret Podunavlje i pod rednim brojem 8 lista pod nazivom Za Kraljevinu Srbiju Darko Mačkić. Srpski pokret obnove Stara Pazova na predstojeće lokalne izbore u ovoj opštini izlazi u koaliciji sa Srpskom naprednom strankom. Kako kažu, u opštinskom odboru ove političke organizacije definisali su prioritete u daljem periodu. Predstavnici pomenutog pokreta obišli su spomenik palim junacima za oslobođenje i ujedinjenje od 1914. do 1918. godine, koji je pre 92 godine podignut na Staropazovačkom groblju u znak pijeteta palim junacima i koji je tokom skoro jednog veka pretrpeo razna oštećenja. U prvom kvartalu 2020. godine u saobraćajnim nesrećama život izgubilo 107 osoba, a povređeno je 3839. Upoređujući se istim periodom prošle godine, broj nesreća se smanjio, ali je poginulo 25 lica više, što je povećanje za četvrtinu u odnosu na isti period prošle godine. Stručnjaci objašnjavaju da su udesi sa fatalnim posledicama proizvodne pažnje, preterane brzine i upotrebe alkohola u vreme posle korone i potpunog opuštanja u saobraćaju. MUP će u narednih nekoliko nedelja organizovati akcije koje će biti usmerene na kontrolu korišćenja sigurnosnih pojaseva, alkohol i prekoračenje brzine u naseljenim mestima.
Staropazovačko javno komunalno preduzeće Čistoća u subotu 6. juna završava sa prolećnom akcijom odnošenja kabastog otpada na teritoriji Staropazovačke opštine. Do 7 časova ujutru na dan odnošenja kabasti otpad treba da iznesu stanovnici Podunavlja. Iz nadležnog preduzeća podsjećaju da se pod kabastim otpadom podrazumeva stari nameštaj, mali i veliki uređaj, madraci, peći, bicikli, kovčezi i sl. Mole se građani da ne iznose šut i građevinski otpad. Zbog velike količine kabastog otpada koji je potrebno odvesti, radnici Čistoće su na terenima do kasnih popodnevnih sati. I sutra će u Srbiji biti promenljivo oblačno i toplo sa maksimalnom temperaturom do 27 stepeni. Ujutro i prepodne iznad većeg dela zemlje suvo, samo na jugu sa slabom kišom. Poštovani gledaoci, bile su to vesti. Ostanite i dalje u sadržaje Radio Televizije Stara Pazova.